Kulturni centar Čukarica je pokrenuo akciju Knjiga za druga za učenike srpskih dopunskih škola u dijaspori i lepo bi bilo da jedna od vaših knjiga obogati neke od skromnih biblioteka u mnogim našim srpskim školama, jer knjige imaju svoj život, treba ih čitati, ali poklanjati kako bi i drugi od njih otkrili realne svetove, upoznali likove s dobrim i lošim kvalitetima i živjeli s junacima poznatih i manje poznatih pisaca. Zato vas molim, donirajte bar jednu od omiljenih knjiga prijateljima u dijaspori, podelite sa njima događaje omiljenih književnih likova. A akcija je počela od 25. novembra i traje do kraja školske godine 2020-2021. A nadamo se da akciju nećemo i prekidati. Znači, cilj je da traje što duže. Knjige možete ostaviti na blagajni Kulturnog centra Čukarica ili poslati na adresu ove ustanove, Turgenjevljeva broj 5, 11030, Beograd, Banovo Brdo. Posebno bih istakla i posebno zadovoljstvo predstavlja umrežavanje i učešće srpskih dopunskih škola koje rade na istom projektu sa istom misijom, čuvanje i negovanje jezika, kulture, govora, čitanja i pisanja. I na tom putu smo i danas. U toku su bile mnogobrojne akcije i aktivnosti od 2019. godine. Inače, sada bih malo više pokrenula o projektu koji je pokrenut i upoznala naše drage slušalce sa projektom, o suštini i o značaju projekta, upravo ta veza i sa dijasporom. Projekat je pokrenut 2018. godine u oktobru mesecu na dan rođenja Vuka Stefanovića Karadžića. Dugoročan je i ima za cilj negovanje kulturnog nasleđa i prenošenje tradicionalnih vrednosti na mlađe naraštaje koji treba da rade na očuvanju kulture, govora, čitanja i pisanja. Tokom školske 2018-19. godine mi smo se povezali sa bibliotekarima, nastavnicima i profesorima srpskog jezika, kao i sa učiteljima osnovnih škola, prvenstveno sa Čukarice. Organizovali brojne radionice, što za starije i mlađe učenike, gdje su učestvovali poznati pisci, dramski umetnici i taj program čitalačke značke koji umrežio škole na opštini Čukarica i učinio ih na neki način ravnopravnim i konkurentnim sa drugim školama, gdje već i tradicionalno postoji taj program, je na jednom radnom sastanku našem zajedničkom potekla ideja da se proširimo dalje i u regionu i dijaspori. Znači, u okviru projekta koji smo povezali, na tom putu, pored te podrške koju smo dobili od srpske dijaspore, na tom putu smo i danas i trudimo se da to održimo. Predstavnice srpske dopunske škole, prve koje su se povezale sa nama, su iz Francuske i Italije. U avgustu mesecu prošle godine smo imali sastanak, to je bio radni sastanak. U sastanku su prisustvovale glavne koordinatorke Blaženka Trivučić i Marija Krajzović. Povod okupljanja je bila saradnja na našem zajedničkom projektu Čitalačka značka, koja je započela još u septembru 2019. godine. I na tom sastanku je dogovorena ta dalja saradnja, uključivanje učenika iz Francuske u školske programe Kulturnog centra Čukarica, zajednička realizacija edukativnih obrazovnih programa na internet platformi, pokretanje programa vršnjačke razmene, kao i mnogobrojne aktivnosti, između ostalog i akcije drug drugu, knjiga za druga, evo se novogodišnja čestitka koju pišu deca iz Srbije, pozdrav iz Srbije za decu iz dijaspore. Znači, deca iz Srbije šalju čestitke za novogodišnje čestitke, a deca iz dijaspore uzvraćaju božićne čestitke. Zatim podrška Kulturnog centra Čukarice i gradske opštine Čukarice u obogaćivanju biblioteka Srpske dopunske škole. I povod je bio zato što smo na tom radnom sastanku iz njihovog razgovora zaključile da im nedostaju knjige, da nemaju dostupnu literaturu, da nemaju dovoljno ni odgovarajućih prostora kao ni biblioteke, tek sada se osnivaju neki fondovi. I to je bio povod, jedan od glavnih povoda zašto smo mi pokrenuli ove akcije i koje ćemo i tek i pokretati. Sada najbitnije od svega je da je interesovanje veliko,
da i naša deca žele da uzvrate i njihova deca žele da se druže. Organizovali smo mnogobrojne online druženja tokom školske godine, objedinjeno i slanje radova iz svake zemlje na naznačene naše e-mail adrese kulturnog centra, predstavljanje dela pročitanih njihovih ilustracija, njihovih dnevnika. Te čitalačke dnevnike oni šalju nama. Imamo zvaničnu završnu tu manifestaciju preko Zoom aplikacije, to je taj zajednički online susret na kraju školske godine u organizaciji Kulturnog centra Čukarica u razgovoru sa Violetom Đorđevićem, višim bibliotekarom Biblioteke grada Beograda, koji je naš književni kritičar, gde prisustuje više učenika iz svake zemlje. Onda idu izložbe dečjih radova i druge vrste javnih promocija čitalačkih dnevnika po izboru dopunskih škola i kulturnih institucija u Srbiji. Znači, naši ciljevi su realizacija manifestacije u srpskoj dopunskoj školi u inostranstvu, negovanje kulture i čitanja i srpskog jezika, popularizacija srpskih pisaca i ćiriličnih knjiga među đacima u rasejanju, razvijanje ljubavi prema čitanju, promocija dečjeg rada i stvaralaštva uz nagrađivanje učenika. To je posebna motivacija i to bih posebno naglasila. Znači, mi smo ih nazvali knjigoljubci. I na kraju školske godine, kada je ta završna izložba i predaja njihovih čitalačkih dnevnika, Kulturni centar Čukarica našim dragim knjigoljubcima poklanja bedževe, pohvale, diplome i knjige. Treba da budu motivisani su i svake godine broj učesnika sve veći i veći. I ovo što bi posebno naglasilo, opremanje biblioteka, obogaćenje bibliotekačkog fonda u srpskim dopunskim odeljenjima u inostranstvu, unapređivanje saradnje srpske dopunske škole u inostranstvu sa kulturnim institucijama u matici. Ono što bih, da kažem, naglasila i posebno se pohvalila na to naše umrežavanje i proširenje, da smo uspjeli da se proširimo zajedno sa našim koordinatorkama koje su jako zaslužne u ovoj priči našoj, započetoj misiji. Znači, u dogovoru sa Kulturnim centrom Čukarica, program čitalačke značke za dopunske škole uradile su nastavnice i koordinatorka Blaženka Trivunčić, Marija Prajzović i Jelena Jovanović. U inostranstvu je predstavljen koleginicama koordinatorkima dopunske nastave Tatjani Popović, Baden-Württemberg i Biljani Bukinas, deo Nemačke, Švajcarska, Velika Britanija, Grčka, Norveška i Danska. Skoro 30 nastavnica je u tim zemljama želi da učestvuju u realizaciji manifestacije. Znači, oni su predstavili naš program, popularišu ga, predstavljaju i na taj način interesovanje postaje sve veće. Na taj način obuhvatamo sve više zemalja gdje se realizuje naš obrazovno-vaspitni rad. Znači, da napomenem, dakle, čitalačka značka u ovoj školskoj godini obuhvatit će 9 zemalja u kojima se realizuje obrazovno-vaspitni rad na srpskom jeziku, a preko 50 nastavnica će motivisati učenike osnovnoškolskog uzrasta od 1. do 8. razreda da čitaju najvrednija ćirilična dela srpske kulturne baštine i da ih predstave čitalačkim dnevnicima. Zemlje koje su uključene, Francuska, Italija, Slovenija, Nemačka, Švajcarska, Velika Britanija, Grčka, Norveška i Danska. Još bih naglasila da svaki zaduženi nastavnik u svakoj zemlji prikupljanje, obaveštavanje, slanje radova, nastavnici, mentori, učenici dopunske škole na srpskom jeziku i inostranstvu, objedinjeno slanje radova iz svake zemlje na naznačene e-mail adrese, tako da kogod želi da se priključi, da učestvuje u našim zajedničkim akcijama, sve može ove informacije dobiti na našem sajtu i poslati, ili ako je neko zainteresovan, ako neko ima dodatna pitanja, ako želi da učestvuje u akciji, znači na naš mail zvaničan, službeni ili putem sajta. Projekat je dugoročan, cilj je da trajemo, da naša misija ispuni svoj cilj i da trajemo